Vrijeme ističe, a Bosna i Hercegovina se nalazi u političko-ekonomskom rascjepu koji ne dozvoljava društvu da se adaptira izazovima 21. stoljeća. S jedne strane svjedočit ćemo tranziciji iz dejtonske ka briselskoj fazi društvenog razvoja, a s druge strane suočavat ćemo se sa izazovima geopolitičkog rizika u vremenu globalnih preokreta. Stoga se naš serijal bavi percepcijama stanja BH društva i euroatlantskih integracija. U emisiji razmatramo. Značenje sigurnosnog koncepta se mijenja, stoga pristup NATO savezu gledamo kao proces koji može učiniti državom sigurnijom, ali i otpornijom na migrantske krize, terorizam, klimatske promjene i organizirani kriminal. Opasnost bavljenja istraživačkim novinarstvom, prijetnje i napadi na novinare, da li postoji zaštita novinara? Bosna i Hercegovina je malobrojna zemlja, a veliki zagađivač okoliša. Pitamo se da li su naši zakoni pravljeni po mjeri zagađivača i kako obični građani mogu zaštititi svoj okoliš. Vrijeme ističe. Korak naprijed, natrag da, tako mnogi karakteriziraju i europski i NATO put Bosne i Hercegovine. Neki pa kažu, iako Bosna i Hercegovina želi biti NATO članica, da je NATO već prisutan u našoj zemlji. O NATO integracijama u našem serijalu Time is up ili Vrijeme ističe razgovaramo sa profesorom na Fakultetu za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije Univerziteta u Sarajevu, profesorom Jasminom Ahićem. Gospodine Ahiću, prije svega hvala vam što govorite za naš serijal. Kazao sam u uvodu, neki kažu da je NATO već prisutan u Bosni i Hercegovini. Slažete li se s tom tvrdnjom? NATO je prisutan i u jednom dijelu aktivan, ali mi nismo prisutni u NATO kao država Bosna i Hercegovina, nažalost. Mnogo se govori o tome zašto Bosna i Hercegovina treba postati NATO članica. Da vas evo na ulici zaustavi jedan obični građanin Bosne i Hercegovine i kaže, profesore, zašto Bosna i Hercegovina treba u NATO? Što biste mu vi odgovorili? Pod jedan, bez obzira na naš region i sve ono što se dešavalo u posljednjih 30 godina, apsolutno sigurnost. Pod dva, ekonomija, odnosno vladavina prava koja slijedi u tom euroatlantskom putu, bez obzira što se sad već razdvaja i neki, ne samo političari, nego i u društvenim procesima zagovaraju samo europski put. I pod tri, stabilnost koja je prijeko potrebna kako Bosni i Hercegovini, tako i samom regionu. E sad, koliko se NATO uloga promijenila od njenog osnivanja, sada već davne 1949. godine, kad je dakle nastao ovaj vojno-politički pakt, je li zapravo ono što je on danas i bio zapravo zamišljen takav? Apsolutno ne, obzirom da je sam i stvoren u tom jednom bipolarnom svijetu kao strukturalno jak vojni savez, prvenstveno vojni savez, kasnije je dobio obrise političko-ekonomskog saveza i danas je to prvenstveno znači jedan fleksibilni okvir u kojem taj vojni dio više zauzima prostora u samom ovom civilnom dijelu koji se odnosi na vladavinu prava, odnosno na odnose unutar kako određenih članica, odnosno odnose sa drugim velikim igračima, prvenstveno u ovom smislu mislimo na Rusiju i na Indiju, odnosno Kinu, koja u vojnom segmentu mogu parirati NATO savezu i toj euroatlantskoj vezi koja postoji između Sjedinjenih Američkih Država i evropskih partnera. Možete li nabrojati recimo tri prednosti koje bi Bosna i Hercegovina imala kao NATO članica? Prva prednost odmah bi bila znači stabilizacija i apsolutno nemogućnost dobijanja političkih poena kako na unutrašnjem, tako i na regionalnom. Da, ali šta to znači? Oprostite, neki kažu ako Bosna i Hercegovina postane NATO članica, ne treba strahovati, ovdje više rata neće nikada biti. Je li to istinita tvrdnja? Pa, po svim pokazateljima dosadašnjim, apsolutno niti jedan
veći incident ili oružani sukob se nije desio niti u jednoj zemlji članice NATO u ovih posljednjih 50 godina, a kamoli neki oružani ili vojni sukob između nekih od članica ili na granicama. Ali da to građanima Bosne i Hercegovine zapravo praktički objasnimo. Da kažemo, ne daj Bože zarati su Bosni i Hercegovini, a mi smo NATO članica. Šta bi u tom slučaju se dogodilo? U tom slučaju i generalica Bizel je rekla na našoj konferenciji, bez obzira na administrativni okvir u kojem se NATO sa svojim snagama nalazi u Bosni i Hercegovini regionu, da će NATO, da bi NATO reagovao. Kada bismo bili članica NATO saveza, apsolutno postoji član 5 koji poziva svaku drugu da uzme i stane u odbranu članice NATO-a. Nešto slično bi se desilo u bilo kojoj drugoj situaciji, apsolutno kad su u pitanju druge članice NATO-a, ako bi došlo do debalansa. Nemojte zaboraviti da Dejtonski sporazum je baziran na doktrini balansa moći, odnosno prvenstveno vojnih snaga, a onda demilitarizacija, odnosno stabilizacija i populacijskih snaga na području subregionalnog dijela, odnosno Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. I u tom smislu posljednje naoružavanje koje svaka država sama po sebi može raditi, u velikom slučaju dolazi do granice da naruši znači taj segment balansa snaga koji je zagarantovan u Dejtonskom sporazumu, prvenstveno od strane Republike Srbije. Povrejali ste mi jednu, još dvije prednosti, ali samo kraće ako može. Apsolutno. Bosna i Hercegovina prva i direktna bi bila mnogo olakšane procedure u samoj namjenskoj industriji koja se tiče i vojne i oružane industrije, koja bi za sobom povlačila i druge industrije i druga indirektno ekonomski. Ono što je najbitnije, strana ulaganja u Bosnu i Hercegovini kao zemlju članice NATO bi bila apsolutno puno kvalitetnija i sigurnija i sigurno bismo u tom segmentu koji je i najbitniji pored ovog sigurnosnog imali bolje uslove. Može li nam NATO pomoći u slučaju recimo vremenskih nepogoda? Evo, da li nam mogu pružiti pomoć u slučaju migrantske krize? Pa apsolutno, bez obzira što u tom dijelu nije direktno nadležan, ali u svakom slučaju i evropski segment mehanizama civilne zaštite su direktno povezani i sa NATO savezom i u tom smislu bi mogli i u migrantskoj krizi zajedno sa Frontexom. Ipak je drugačija forma vojnika i policajta i u mentalnom sklopu mogli pomoći ako bi došlo do određenih potreba. Ali, kažem, za migrantske krize, velike probleme u nesrećama i onim antropogenim ugrožavanjem, prvenstveno su civilne, ali evo u nekim slučajima bi mogle i vojne snage, odnosno i NATO kao ovakav savez koji je sada već savez koji preuzima i taj u tom dijelu znači sa svojom strukturom i pomoć u određenim mirovnim misijama, odnosno izgradnji i stabilizaciji ekonomski prosperitetnih društva. A nešto sa čime se suočava Bosna i Hercegovina jesu i povratnici sa stranih ratišta, dakle državljani Bosne i Hercegovine koji su se borili na strani takozvane Islamske države, sada pokušavaju zapravo biti prebačeni na teritoriji Bosne i Hercegovine. Što NATO zapravo radi u tom segmentu? NATO u tom segmentu se oslanja na ono što je uvijek i radio, bez obzira na nekako poljuljane međunarodno pravne subjektivitete u svijetu i oružane sukobe koji se dešavaju prvenstveno na Bliskom istoku, ali i u drugim područjima planete i zemlje. NATO prvenstveno forsira segment eventualne asistencije i pomoći ka civilnim strukturama, prvenstveno policijskim, obavještajnim, ali u ovom smislu gdje su oružani sukobi u ovolikom kapacitetu i obimu i NATO mora da prati i vojno-obavještajno i vojno-strukturalno segmente koji se odnose prvenstveno na terorizam. Da li u tom slučaju bi se dakle oslonili na domaće sigurnosne strukture? Apsolutno, ili? Apsolutno. Partner na lokalnom terenu. A mislite da ih imamo ovdje u Bosni i Hercegovini kao čvrste i jake, moram priznati da imamo, jer svi pokazatelji, ne govorimo to sami mi o sebi, niti država Bosna i Hercegovina, bez obzira na unutrašnju organizaciju samih sigurnosnih agencija, ali i u borbi u antiterorističkoj koaliciji smo ocijenjen kao jedna od najboljih zemalja antiterorističke koalicije. U zakonsko-pravnoj regulativi apsolutno smo unaprijedili od 2010. sve te segmente koje smo mogli. Promijenili smo krivični zakon i u onom dijelu koji se odnosi na odlazak naših državljana na strane ratišta, pa i povratak. Jedina forma ovih dvije godine koja je malo ocijenjena kao lošija jeste ta forma rehabilitacije, odnosno resocijalizacije, eventualno tih povratnika u Bosnu i Hercegovinu. I
pod navodnim znacima kao blaži uslov kazne za one koje se može dokazati da su imali učešće u oružanim sukobima na drugim područjima. A kako biste vi ocijenili dosadašnji NATO put Bosne i Hercegovine? Neki kažu počelo je poprilično dobro te 2005. godine kada je usvojeno zakon o obrani koji se sada u Bosni i Hercegovini različito tumači, osobito onaj član 84 gdje je jasno naglašeno da će dakle sve institucije raditi na tome da Bosna i Hercegovina postane NATO članica. A zašto evo od 2005. do danas taj proces traje sporo? Možemo li reći krivi su oni ili ne? Možemo reći ovu konstataciju koja nije bila toliko na regionalnom planu vidljiva. Zapravo geopolitičkom promjenom i zaista uzimanjem učešća Rusije na određenim područjima drugih konfliktnih zona, prvenstveno u ovom smislu na Bliskom istoku u raznim formama, zatim promjenom međunarodnih odnosa i Rusije sa Republikom Turskom te nabavkom nekih sofisticiranih segmenata koje je Republika Turska nakon vojnog puča i približavanje određenih struktura između Rusije i Turske su doveli do toga da i oni, ona područja gdje su, da kažemo, manji intenziteti pokušaja vraćanja na međunarodnu scenu Rusije kao vojnog, ne sad samo ekonomskog, nego kao vojnog aktera, donijeli problem i ovom regionu, prvenstveno iz razloga što je Rusija iskoristila. Što mi želite reći? Da li uopće onda lokalni političari odlučuju o ovom pitanju ili je zapravo to odluka nekih vanjskih utjecaja? Lokalni političari će uvijek biti pitani, uvijek će biti pitanje od strane globalnih aktera na određenim područjima, šta oni misle, šta oni žele. Da, ali zašto nemaju, ali zašto nemaju odluke, vlastiti stav? Zašto slušamo evo šta kažu ili uradi Srbija, Rusija ili neka zapadna zemlja? Iz razloga što jednostavno naši političari se pokušajem održavanja u određenoj formi na vlasti ili u vlasti, bez obzira da li bili pozicija ili opozicija, u određenim momentima žele koristiti aktualnim političkim temama koje su vrlo intenzivne i vrlo, da kažemo, zapaljive. A ova tema koja može podsjetiti na bilo kakav incident ili bilo kakav sukob je tema koja će... Zašto nismo razgovarali na to prije 5 godina? Zašto nismo razgovarali na to 2009. godine ili 2011. godine? Da, što mi hoćete reći? Jesu li ti lokalni političari, jesu ili nisu pijuni geopolitičkih oni, i regionalnih oni utjecaja? Jesu pijuni, oni sasvim sigurno jesu pijuni geopolitičkih utjecaja. Neki se izdvoje u određenom segmentu i u određenom području, kao što se to može sad primijetiti sa Republikom Srbijom, pokušaju da dobiju i na unutrašnjem i na političkom vanjskom planu, sjedeći na dvije stolice, ispunjavanjem ili neispunjavanjem određenih obaveza, ali u tom smislu, naravno, i NATO savez pokušava maksimalno da čini sve ono što je u određenoj moći, pa evo i kroz tu američko-evropsku atlantsku vezu koja postoji i zbog toga sada imamo u posljednjih godinu dana, bez obzira na zastoj koji se desio, bez obzira na neformiranje vlasti, imamo apsolutno jedan jak pristup i na unutrašnjem planu u Bosni i Hercegovini i na regionalnom planu i Sjedinjenih Američkih Država unutar NATO koalicije, odnosno unutar diplomatskih odnosa koje ima na području regiona. Onda da podvučemo crtu, dakle, da li će se pitanje Bosne i Hercegovine u NATO rješavati u našoj zemlji nego ili negdje drugdje? Pitanje NATO-a u Bosni i Hercegovini je riješeno. Znači, riješeno je zakonom o odbrani, dokumentom o sigurnosnoj politici. Da, ali to svi ne prihvaćaju, gospodine Ahiću. Pa nekad će se morati prihvatiti ili kroz parlamentarnu proceduru koja je ustanovljena promijeniti politički stav. Apsolutno je legitimno promijeniti politički stav, ali taj politički stav ne može uslovljavati prethodno donošene zakone i donošene strategije i vladavinu prava. Ne možemo na takav način samo ad hoc odlučiti da smo promijenili politički stav i time zaustaviti ispunjavanje obaveza. To je osnovni fundament vladavine prava. Kroz parlamente, znači propisana procedura, promijeniti sve, pa onda i reći nećemo, hoćemo ili bilo šta drugo, ali na ovakav način apsolutno nije dopustivo i nismo, ne predstavljamo uopšte kredibilnog partnera u bilo kojim odnosima, pa ni unutrašnjom političkim, ali ni regionalnim međunarodnim. Hoćete reći, da li smo onda mi ovdje, kada je riječ o zemljama Zapadnog Balkana, možda posljednjim po pripravnosti i preuzimanju obaveze kada je riječ o putu u NATO? Apsolutno, apsolutno. Mi ćemo učiniti sve do momenta dok onaj dio koji se može okoristiti u političkom smislu ne shvati da bi to mogla biti aktualna priča i onda pokuša svoje druge politike
politike koje želi da, da implementira, pokuša da, da ovim politikanstvom dođe u poziciju da se predstavi ili kao nacionalni heroj, ili kao, ili kao čuvar određenih interesa, određenih naroda, u bilo kojem smislu. I zbog toga smo, nažalost, sad u ovoj jednoj, da kažemo, pad poziciji. Još dva pitanja. Prvo, kratko, neki kažu da će prije se raspasti NATO nego što će Bosna i Hercegovina ući u alijansu. Kako im vi to komentirate? Mislim da se NATO savez neće nikad raspasti. Izvori ugroženosti u bilo kojem području, bilo kojem vremenu će diktirati uslove ili razvoja, stabilnosti, nestabilnosti određenih vojnih saveza, kao što je to bilo i sa Varšavskim paktom koji se je raspao. Mislim da ovaj NATO savez u ovakvoj formi može promijeniti samo, da kažemo, namjenu ili ciljeve u vojnom ili političko-ekonomskom smislu, a da će se raspasti neće, a mi kao država Bosna i Hercegovina ćemo sigurno ući u NATO savez. Kada? To je pitanje. To je pitanje. Mislim da će biti potrebno i s naše strane barem minimum zadovoljenja kriterija i onoga što smo potpisali, obećali, čemu stremimo. Od strane NATO-a znači jedna velika i široka otvorenost koju se nadam da će doći u narednim periodima, kako za Makedoniju, tako i za Bosnu i Hercegovinu. Da, NATO nam je progledao kroz prste kada su tražili uknjižite vojnu imovinu, mi to nismo učinili, ipak su dakle aktivirali map i kazali pošaljite prvi godišnji nacionalni program u 40 sekundi. Vaše očekivanja, što predviđate? Iskustva pokazuju da postepeni segment koji i NATO kao savez u samim pristupima određenim zemljama, da li bilo individualno ili kroz membership action plan, u ovom smislu nisu dali rezultata. Mislim da će NATO odigrati ulogu shodno izvorom ugroženosti koji je zaista veliko od strane Rusije na ovom području i da će u narodnom periodu, čim bude ispunjeno ono minimalno kriterija, i dalje prihvatiti Bosnu i Hercegovinu na put ka NATO savezu. Naš serijal se zove Vrijeme ističe, jel se bojite da bi to vrijeme moglo isteći? Ne bojim se da to vrijeme. Vrijeme ističe i protiče, ali da će za NATO savez isteći za Bosnu i Hercegovinu NATO savez nikada. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Ako znamo da aktivacija mapa donosi povećanje vanjskih investicija, vjerujem da je to nešto što bi svakako bilo prihvatljivo za sve konstitutivne narode u ovoj zemlji. Bosna i Hercegovina je od strateškog značaja za regionalnu stabilnost i nema razloga da Bosna i Hercegovina ne uspostavi bliske veze sa alijansom. Rusija se ne može složiti s pristupanjem Bosne i Hercegovine NATO-u. Bosna i Hercegovina je blizak partner NATO-a. Nastavit ćemo sarađivati sa Bosnom i Hercegovinom kako bi provela reforme, kako bi modernizirala svoje odbrambene i sigurnosne institucije, uključujući borbu protiv korupcije. Nivo saradnje, odnosno partnerstva sa NATO-om, MAP nivo prihvaćen je od Bosne i Hercegovine i zato su glasala sva tri člana predsjedništva, uključujući i gospodina Radmanovića kao člana iz Republike Srpske. Prema tome, to jeste naša obaveza. Neko u Bosni i Hercegovini kaže novi mediji, kaže diktala. Jedna od prvih asocijacija je buka. A buka je napunula 19 godina, mislim, u septembru. Portal se etablirao kao značajan ne samo u Banjoj Luci i Bosni i Hercegovini, već i u cijeloj regiji. A glavni urednik, Aleksandar Trifunović, je isto toliko dugo prepoznatljivo lice bučnosti. Biti bučan na ovim prostorima nije jednostavno i zato je prvo pitanje novinarskog angažmana danas kako preživjeti prijetnje, kako održati vlastiti profesionalizam, jer novinari dobijaju batine, ali bježe iz zemlje. Buka ostaje, vrlo je aktivna u borbi protiv korupcije i nepotizma, ne štedi nikoga, bori se. Da li su lažne vijesti naš najveći neprijatelj? Kako se borimo? Umijemo li ih prepoznati kad nas političari spinuju? Mislim da je najveći problem medija u Bosni i Hercegovini podilaženje publici. I
I to je u stvari regionalni problem. Mi imamo situaciju da, ako pogledamo da, koji su to najgledaniji programi, to su reality sadržaj koji izazivaju zgražavanje svako ko ima imalo mozga i ko ima djecu, ko želi da ih vaspita, treba da se zgrozi onim što se gleda u reality programa. A ti programi su ipak gledani. To znači da publika traži takve sadržaje. Znači, publika u ovakvoj tabloidnoj stvarnosti u kakvoj mi živimo je saučesnik u kreiranju sadržaja koji imaju i lažne vijesti, koji imaju i vijesti koje izazivaju mržnju, koji imaju vijesti koje zaglupljuju. Znači, publika je na neki način izborom programa koji će gledati delegira te programe kao medijski, odnosno marketinški isplative. A ako znate da, kad pričamo o tim reality sadržajima, samo sam ih pomenuo kao primjer, uopšte ne mislim da su jedini uzročnik, da ne bude zabune, kada gledate te reality sadržaje, imate informaciju da jedan broj publike, ogroman, gleda te ljude dok spavaju. A dobro, što rade naši javni servisi? Zar nemaju javni servisi upravo tu ulogu da educiraju publiku? Pa javni servisi u Bosni i Hercegovini su manje više pod kontrolom politike. Politika ima vrlo značajnu ulogu u formiranju upravnih odbora, uređivačkih kolegijuma, na neki način i određivanju kad i kakve će vijesti da se informišu. Ja dolazim iz Banja Luke, koja je televizija Republike Srpske, koja je pod potpunom kontrolom Milorada Dodika i njegove partije. Znači... Aleksandre, kako ćemo objasniti upravo taj fenomen? Evo, gledali smo mjesecima smo gledali proteste Pravde za Davida. Kako je RTS uopšte uspio da ignoriše tu činjenicu? Kako je mogao da ne vidi šta se dešava na Trgu Krajine? Mislim da u suštini kada pratite tu situaciju kroz mediji, web je u stvari zahvalan, pošto vi možete vidjeti odakle dolazi posjeta i možete da pratite kad i koliko čita vaš mediji. Bilo je zanimljivo gledati da je u stvari vrlo malo priča o protestima Pravde za Davida koji su bili neki, ako ne i najveći protesti u Bosni i Hercegovini po broju ljudi koji su po broju ljudi koji su dva, tri velika skupa, to su zaista bili veliki skupovi, da je istina o tim protestima van Banja Luke vrlo malo odlazila u druga mjesta u Republici Srpskoj, druga mjesta na kraju krajeva i u Bosni i Hercegovini na način koji smo mi očekivali da idu kao istinita informacija. Mislim da je u stvari nezainteresovanost publike s jedne strane i taj spin koji ne možemo ignorirati. Vi plaćate, kad pričamo o javnim servisima, to vi ste mi pitali, to je medij koji bi trebao biti naš, koji mi plaćamo. Mi smo, svako od nas treba da bude zainteresovan, kojim god se poslom bavi u novinarstvu, kako to stoji naš javni servis, kakav je recimo BBC u Britaniji. Naravno da se to ne može porediti. Ali kada su pitali Britance da li želite i dalje da plaćate skupu preplatu za BBC, oni su rekli da, zato što nam je potreban program kojim možemo da vjerujemo. Mi smo došli u jednu grotesknu situaciju da imate programe kojima ne možete da vjerujete, a vi ih plaćate upravo da bi im vjerovali. I mislim da je to u stvari uspjeh, ponavljam se, zato što je publici se stalno serviraju informacije ne onakve kakve jesu, nego onakve kakve publika želi da čuje. Niko ne želi da se zamjera publici i to je u tom nekom, da tako kažem, delegiranju informacije o Pravdi za Davida i tom protestu su dolazile upravo onako do gledalaca ili nisu kako je to RTS želio. Ne zaboravimo. To koliki broj ljudi gleda ili ne gleda RTS, to je gledanost je 15-20% ukupne populacije, to je tačno onaj broj ljudi koji glasa za vladajuću partiju. Taj program se obraća tačno onolikom broju ljudi koji su potrebni da zadrže svoj stav i da uporno glasaju za partiju koja je na vlasti već više od 15 godina. Kako ćemo to promijeniti? Pa ja mislim da svako ima zadatak da je bio na neki način koji ima uticaj kroz medije ili na nekom pojedinačnom nivou. Mi moramo da djelujemo renesansno. Ne da dođe jedna partija i ode druga, nego moramo ljudima dati do znanja da laž nikom ne donosi korist. Laž da je ovdje sve dobro, da ovdje ekonomija funkcioniše, da sudovi rade svoj posao, da su škole dobre, je na kraju će se obiti tom istom narodu o glavu, ko što mu se već sad obija. Znači, činjenica da iz ove zemlje ljudi bježe, govore da su odabrali da žive u nekom drugom. Mi imamo sad seobe koje se ne tiču seoba u druge meridijane, kontinente. Mi imamo seobe u vijekove.
Imate ljude koji su odlučili da žive u srednjem vijeku, imate ljude koji žele da žive u 21. vijeku. I ljudi se iz Bosne i Hercegovine sele se u 21. vijek. Mi ostajemo. Mi ovdje, većina ljudi, tad mi ostajemo, moja teza je da ne osuđujem ljude koji odlaze, podržavam i svako ko treba sunce tuđeg neba grije jednako dobro kao ovo ovdje, laže da ne grije isto, grije često i bolje, ali su uslovi života, ono što svi koji su otišli, dosta mojih prijatelja, dosta čitalaca buke koji nam se javljaju, to je taj osjećaj olakšanja, taj tovar istorije, politike, tabloidizacije vam je skinut s leđa. Više ne morate tome da... Vi kad ignorišete sve te silne vijesti i sve te silne laži, one nekako dolaze kod vas. Mi živimo okruženi jednom ogromnom količinom nasilja koji nesvjesno počinjemo i sami proizvoditi. I pogledajte, ako pješačite od kuće do posla ili idete autom, tolika količina nasilja od vozača koji su pored vas, pješaka, vi dnevno svjedočite da istražujete to, mogli bi zabilježiti dnevno desetak primjera nasilnog ponašanja. Vani toga nema toliko. Ali i ima jedan drugi problem. Da. Evo, mediji u Republici Srpskoj glorificiraju Rusiju. Da. A iz Republike Srpske, iz Federacije, iz Bosne i Hercegovine, iz Srbije, ako hoćemo, iz Crne Gore, svi idu u Evropsku uniju. Pa to je jedan paradoks da se vi ne uspijete mentalno zauzeti stav u kom i kad i kako i gdje želite da živite. Sama činjenica da ljudi komentarišu Bosni i Hercegovini, ako uzmemo, to je na neki način i kada slušate strane komentatore slučaj, da je trenutno najveći interes za Bosnu i Hercegovini od strani zemalja pokazuju Rusija i Turska. I to je tačno. Drugi se nešto pretjerano ne zanimaju, da se ne lažemo, osim protokolarno. Imate ambasadore sa boljim i lošim Instagram profilima i to je sve što se tiče diplomatije u Bosni i Hercegovini i njenog interesa za ovu zemlju. Ali mi imamo situaciju da ti ljudi iz nekog, da tako kažem, idolopoklonstva prema liderima, kao što su Erdogan i Putin, vi imate osjećaj da vi podržavate njihovu borbu protiv nečega. I da ste vi na neki način tom podrškom dio te borbe. Ali ste isto tako svjesni da tamo jednako nema posla kao što nema ovdje, tamo ljudi jednako loše žive, ako uzmemo Rusiju, to su i statistike, i da nikom ne palo na pamet da ovdje, ili sam ja, barem nisam čuo negdje kada je bila olimpijada u Soči, tada je bilo puno posla tamo na građanima, sad toga nema. Da skratim, imamo situaciju da ljudi u stvari imaju romantičarski pogled koji ih ideološki određuje u odnosu na njihovu okolinu, ali su isto tako vrlo pametni da znaju da će taj posao u Austriji, u Beču, Minhenu ili u Italiji negdje biti mnogo bolje plaćen i mnogo sigurniji, da će on mnogo osjećati sigurnije u tim zemljama. Možemo li mi pomoći? Možemo li mi svojim djelovanjem, novinari, približiti stavove te Evropske unije onom čemu težimo? Mi imamo zahtjeve, recimo, 14 pravila Evropske unije koje su naše vlasti dobile da provedu ovdje i među njima je vrlo bitne stavke su zaštita novinara, dakle podrška demokratizaciji medija. Kako ćemo mi to pokazati našim čitateljima? Ja mislim da bi nama Evropska unija više pomogla svojim nečinjenjem u Bosni i Hercegovini nego činjenjima kako je to do sad radila ako pričamo o zaštiti novinarima. Ako pogledate unazad na svaku prijetnju koju su novinari u Bosni i Hercegovini dobijali, Evropska unija je izdavala saopštenja koji 10 pametnih ljudi ne mogu shvatiti, da ih zajedno pročitaju i pokušaju da rečenicu po rečenicu analiziraju. Toliko neshvatljiva saopštenja koja ne mogu da dopru do bilo koga, pa kamoli do prosječnog čitaoca. Pravo na slobodu izražavanja, sloboda medija je osnovno ljudsko pravo. Minimum koje ja očekujem kada je neki novinar napadnut je da predstavnik Evropske unije napusti svoju dobro zaštićenu kancelariju u Sarajevu i sa bulumentom tjelohranitelja koje već ima, ne znam čemu mu služe, dođe u mjesto gdje je napadnut novinar i kaže da su evropske vrijednosti napadnute tu i tu napadom na tog novinara. Ne očekujem nikakva jalova i besmislena saopštenja kakvim su skloni i kakve obično izdaju nam. Evropska unija gubi strpljenje s nama, ne mislim pri tome na kancelariju ovdje. Upotrebljivost ove kancelarije u Bosni i Hercegovini je vrlo upotrebljiva. Ali Evropska unija želi Bosnu i Hercegovinu
isključivo pod kontrolom radi potencijalnih konflikta koje možemo da imamo. Mi se ne trebamo zanositi da je neko željen nas kao da budemo dio te porodice iz bilo kojih drugih razloga, nego što bi svaki eventualni sukob mogao da zove novi talas migracije za koje Evropa u ovom trenutku nema mjesta. I to je činjenica. A da li mi želimo? Dana, moram ovo reći kad već pričamo o tom problemu. Ako se sjećate, naše predsjedništvo tročlano je otišlo u Brisel na prvi zajednički sastanak. Šta je bila glavna vijest tog skupa? Glavna vijest tog skupa je bila da su njih trojica odraslih ljudi koji dolaze s evropskog kontinenta, koji su obučeni kao ljudi s evropskog kontinenta, jeli zajedno. To je nama plasirano kao glavna informacija da su oni jeli zajedno. Ali to je bio napredak. Kada su tri majmuna koje je neko u tom trenutku naučio da jedu ili, ne daj Bože, ljudoždera koji su očekivali da se pojedu tamo. Ali, Aleksandre, i to je bio napredak jer oni u Sarajevu ne jedu zajedno. Mi se sad čudimo. Ni u Banja Luci. Da, ali Vildana, mi se sad čudimo što Evropska unija odustaje od ovog prostora. Odustaje. Imali ste vrlo jasno protivljenje Makrona i da se otvori datum pregovarački za Albaniju i Sjevernu Makedoniju. To znači odugovlačenje i za sve ostale zemlje regije. Izgubili su vrijeme. Ja se sjećam kad je Mogherini trebala da sleti u Sarajevo na razgovore, bila je magla i nije mogla da sleti. Ja mislim da je to bio najsrećniji trenutak njene posjeti. Što uopšte nije mogla da sleti ovdje. Zamislite vi da se vi stalno morate oduševljavati ljudima koji mogu sjest zajedno, zasto i jest zajedno. U 21. vijeku. Pa to je srednji vijek, to vam govorim. Ljudi bježe odavde zato što ne žele da budu limitirani, hoće li ovi ljudi sjest zajedno i jest zajedno. To šta to znači za ljude ovdje? Šta to znači za medije ovdje? Šta to znači za sve nas? Hoćemo li mi zaista, hoćemo li mi ikad zapravo krenuti u proces euroatlantskih integracija? Pa ja mislim da mi svi potrebamo da prije svega imamo neke svoje lične vizije prije kolektivnih. A u tim ličnim vizijama moramo da odredimo kud idu to naši putevi. Kud idu putevi naših porodica, naše djece, gdje želimo, u kakvim školama da se školuju naša djeca, kako da želimo da budu tretirane naše kćerke na poslovima, da želimo da budu zlostavljane, napadane. Ja spoštujem da je veliki broj djevojčica i žena zlostavljan već do kraja srednje škole, barem par puta. Da li želimo da idemo sigurnim ulicama, da li želimo da je korupcija i dalje najviša u Europi. Ako to ne želimo, mi onda treba da se izborimo za viziju u kojem će ovo društvo biti bolje. To nije potez kistom bilo kog emisara evropske politike, niti potez kistom bilo kog od ovdašnjih političara koji zna da se služi jesu. Dobro, to su procesi i to su reforme. Evo, oni nama obećavaju i procese i reforme. Niko nama ništa više ne obećava, Vildana. Niko. Nekad ste vi čuli zadnji put neko obećanje? Ja nisam. E, ispratite me. Koje obećanje? Imate stalnu poruku. Ljudi, dobili ste zadatke koje treba da ispunite i ispunite ih. Znate koje je prvo pitanje u upitniku za pristupanje Evropskoj komisiji? Prvo pitanje je koliko je zemlja koja aplicira ima stanovnika? Pa mi ni oko toga nemamo dogovor. Mi ne, a da bi uslov da pričate na drugo pitanje da odgovorite na prvo. Na prvo. Pa mi znači ne možemo još uvijek odgovoriti ni na prvo pitanje. O čemu mi pričamo? Mi pričamo o posljednjem pitanju u ovom slučaju, u ovom serijalu. Hoće li i kada Bosna i Hercegovina postati dio Evropske unije i NATO saveza? Da, postaće Bosna i Hercegovina dio Evropske unije onog trenutka kada većina građana Bosne i Hercegovine bude imala viziju o tom putu i bude spremna da radi na tom putu, bude spremna da učestvuje. Ključ svega je participacija. Bez toga nema ništa. Vrijeme nam je isteklo. Hvala puno. Air Visual je u skladu sa indeksom kvalitete zraka Bosnu i Hercegovinu 2018. godine stavio na 14. mjesto najzagađenijih zemalja svijeta. Najmanji stepen zagađenja zabilježen je u Islandu i Finskoj, dok su prema pomenutom indeksu kvalitete zraka najzagađenije zemlje Bangladeš, Pakistan i Indija. Među 100 najzagađenijih gradova svijeta se 2018. godine nalazilo 99 azijskih gradova, ali i Lukavac iz Bosne i Hercegovine na 92. mjestu. U novembru 2019. godine je Sarajevo više puta zauzelo prvo mjesto na globalnoj listi gradova sa najzagađenijim zrakom. Države Zapadnog Balkana su 2018. godine imale najzagađeniji zrak u Evropi.
Najveću zagađenost na regionalnom nivou imala je Bosna i Hercegovina, a najmanju Hrvatska, koja je zauzela 30. mjesto na globalnoj listi najzagađenijih zemalja. Ovi pokazatelji jasno ukazuju na to da se stanovnici zemalja regije kolektivno guše u sivilu smoga. Termoelektrane na Zapadnom Balkanu spadaju među najveće zagađivače zraka u Evropi. Na regionalnom nivou se Bosna i Hercegovina zajedno sa Srbijom već nekoliko godina zaredom nalazi na vrhu ljestvice zemalja sa najvećim emisijama ugljen dioksida. Iako je Bosna i Hercegovina na svom evropskom putu obavezna slijediti planove Evropske unije u vezi sa dekarbonizacijom ekonomije, ipak zabrinjava činjenica što je u narednim godinama planirana izgradnja novih termoelektrana na teritoriji Bosne i Hercegovine. S druge strane, šume i šumska zemljišta u Bosni i Hercegovini rasprostiru se na površini od oko 2,7 miliona hektara, što čini oko 42,7% površine države. Zbog velike površine prekrivene šumom, Bosna i Hercegovina se ubraja među najzelenije zemlje regije. Međutim, ovo bogatstvo je ugroženo. Najveću prijetnju, pored klimatskih promjena, predstavlja nestanak šuma pod pritiskom tržišne ekonomije i infrastrukturnih projekata. Zemlje Zapadnog Balkana trebaju, kao i zemlje Evropske unije, da teže potpunoj dekarbonizaciji energetskog sektora do 2030. godine, kako bi obezbijedile manju zagađenost vazduha, poboljšanje zdravlja svojih građana, kao i smanjenje zdravstvenih troškova i povećanje produktivnosti. Uprkos tome, danas ove zemlje trpe rastuće energetsko siromaštvo u izrazito centralizovanim energetskim sistemima koji se oslanjaju na stare, energetski intenzivne i zagađujuće termoelektrane. Elektrane na ugalj na Zapadnom Balkanu ispuštaju 20 puta više emisija sumpor dioksida i čestica prašine od elektrana u Evropskoj uniji. 16 elektrana na Zapadnom Balkanu zagađuje koliko i 250 elektrana u Evropskoj uniji. Svake godine ove elektrane uzrokuju 3000 slučajeva preuranjene smrti, 8000 slučajeva bronhitisa kod djece i druge hronične bolesti. Vrijeme je da odlučimo. Ili ćemo nastaviti da udišemo CO2 sivilo, ili ćemo promijeniti kulturu življenja i napokon prodisati u zelenilu. Temu ekologije u serijalu Time is Up razgovaramo sa gospodinom Anesom Podićem, inženjerom elektrotehnike, osnivačem udruženja Eko Akcija. Gospodine Podiću, hvala što ste sa nama. Hvala vam puno na pozivu. Bosna i Hercegovina je malobrojna zemlja, ali zagađujemo kao veliki. Čini se da vlasti Bosne i Hercegovine ne čine dovoljno ili barem ne čine ono što bi trebalo po pitanju ove problematike i zato su građani prinuđeni da se sami organizuju. Pa smo tako svjedoci brojnih protesta posljednjih mjeseci gdje građani traže pravo na čist vazduh, pravo na nezagađenu okolinu. A s druge strane imamo vlast, a imamo i neke nevladine organizacije koji često krivicu za ovakvo stanje svijesti, za ovakvo stanje okoliša zapravo svaljuju na nisku svijest građana. Ko je zapravo odgovoran za ovakvo stanje okoliša u Bosni i Hercegovini? Vlast ili građani? Pa nažalost, tamo gdje imate državu koja se brine o okolišu, tu ima i svijesti. I to je nažalost i omiljena mantra korporacija i vlasti da se sve svali nekog običnog građana, da oni probleme koje bi trebala rješavati država, a i oni koji izvanredne novce zarađuju na našem okolišu, da se sve to prebaci na građane. Izvanredan primjer je šta se dešava sa plastikom u našem okolišu. Znači, mi svi koristimo ogromne količine plastike po stanovniku, se nekakve su procjene. Svaki stanovnik Bosne i Hercegovine potroši oko samo plastični boc za 70 komada godišnje, što je, na primjer, u Sarajevu 28 miliona boca. Od toga dobar dio završi u našoj prirodi, pa je nekakva procjena da između 30 i 45 hiljada tona godišnje plastičnog otpada završava u našoj prirodi.
Razlog tome nije što su građani nesvjesni pa to bacaju gdje stignu. Problem je što trećina građana Bosne i Hercegovine uopće nije pokrivena organizovanim odvozom otpada. I naravno, ako nemate organizovan odvoz, vi ste onda prinuđeni da pravite divlje deponije. Jedna porodica godišnje proizvede oko tonu otpada, to znači jedna dnevna soba je puna otpada, vi možete iskopati rupu prve godine, druge godine, treće, ponestaće vam vrlo brzo rupa i onda će to završiti na divljoj deponiji. E onda to završi u rijekama, u jezerima sa svakom većom kišom. Šta je rješenje? Rješenje je naravno infrastruktura, rješenja su tamo gdje ima infrastrukture kazne. Kazni kod nas nema, infrastrukture nema i onda je posljedica ovakvog stanja. Dakle, locirali smo da je problem ipak sistemski. Napomenuli ste koje je rješenje. Za svako rješenje, barem rješenje te vrste o kojoj vi pričate, potreban je novac. Da li novca u ovoj zemlji ima za ovu problematiku, ali se ne troši u prave svrhe, ajde da tako kažem? Pa novac mi jesmo, kao siromašna zemlja jesmo, međutim smo po nekakvim ocjenama stanja okoliša puno gorijem mjestu, no što bi nam prirodno pripadalo po tom nivou bogatstva. Bosna i Hercegovina se nalazi na 158. mjestu na listi od 180 zemalja po indeksu okolišne učinkovitosti kojeg izdaju svake dvije godine univerziteti ili Kolumbija. Sljedeća najgore je plasirana evropska zemlja na 112. mjestu. Nažalost, opet posljedica ovakvog stanja da mi sistema zaštite okoliša nemamo. Imamo brojna ministarstva, ministre, institucije koje se kao brinu o okolišu. Međutim, jedina svrha tog sistema je da u suštini eksploatacije okoliša da nekakav pravni okvir. A da se zaista napravi nešto što će nam poboljšati stanje, to se ne dešava. Da li onda ovi protesti uopšte imaju smisla? Protesti naravno imaju, jedino što ima smisla jesu protesti. Da političke elite rade svoj posao, da se zaista brinu okolišu, protesti ne bi ni bili potrebni. Međutim, je protest postao jedini način na koji se vi možete izboriti da se u vašoj životnoj sredini bilo šta promijeni. Je žene Kruščice, da nisu morale tamo danonoćno dežurati nad rijekom, naravno da bi investitor već uradio ono sve što je namjerio. Imamo primjer malih hidroelektrane kod Jablanice. Je sticajem okolnosti, jednostavno geografija je drugačija, pa mještani da su htjeli blokirati, morali bi blokirati regionalni put, što nije baš tako jednostavno. Pa su onda oni krenuli pravnom državom da rješavaju problem. Sud male hidroelektrane će sad biti puštena u rad, sud još uvijek nije ni odlučivao. E to je taj naš sistem zaštite okoliša koji, nažalost, radi samo za investitore. Da. A gospodine Podiću, jedan od glavnih i gorućih problema na temu ekologije je zapravo vodosnabdijevanje. Kako riješiti taj problem? Pa Bosna i Hercegovina je izuzetno bogata vodom za piće. Mi smo po nekakvim statistikama na 6. mjestu u Europi nakon skandinavske zemalja, Irske. Međutim, mi opet je ovaj naš nered kriv za naše stanje. Šta je problem? Mi vode imamo, čak je pokrivenost stanovništva infrastrukturom dosta dobra, međutim je nevolja što ovaj se opći nered koji postoji u okolišu prelijeva i na stanje zaštite voda, pa onda se gradi gdje se ne bi smjelo graditi. Onda se sistem kontrola kvaliteta vode ne radi se kako bi trebalo da radi. I posljedica toga da mnogi ljudi ne vjeruju da je naša voda ispravna za piće, pa onda idu u drugu krajnost kupujući flaširanu vodu koja je opet prepuna plastike. Evo imamo istraživanje rađena prošle godine da u svakoj litri flaširane vode, čak i vode od poznatih svjetskih proizvođača, imate na stotine vlakana plastike i vi ako pijete flaširanu vodu završit ćete u organizmu sa dobrim komadom plastike. Da. Zaštićena područja su velika razvojna šansa. Znamo kako je Slovenija riješila problem sa vodom. Oni su zapravo to riješili promjenom ustavu. Slovenija ima ustavom zagarantovano pravo na pitku vodu. Kako Bosna i Hercegovina može da zaštiti zapravo sve svoje blagodeti, uključujući i vodu? Pa mi smo imali sreću da nas je zapao stvarno prelijep komad svijeta, međutim mi ga uopće ne štitimo. Bosna i Hercegovina, kad je zaštita prirode u pitanju, tu smo na prezadnjem mjestu na planetu po ovoj istoj ocjeni. I svega 2% teritorije pod nekim oblikom zaštite. I izgovor toga da mi ne smo presiromašni da bi sebi mogli priuštiti da štitimo prirodu. Međutim, stvar je upravo suprotna. Zaštita prirode bi istovremeno bila ogromna razvojna šansa. Europska unija je rađena studija, ocjenu su pravili ovih Natura 2000 područja, koliko su
koliko je novca uloženo od njih, koliko se novca dobije od tih područja. I rezultati studije su bili takvi da na nekakvi 6 milijarda eura, koliko se godišnje potroši na infrastrukturu, na plate zaposlenih u zaštićenim područjima, da je dobit između 2 i 3 stotine milijardi eura. Ogroman novac. Međutim, kod nas, dok god imate negdje malu hidroelektranu, dok imate mjesto odakle možete vući šljunak, izrezati šumu, tu nema zaštićenih područja, tu je dobit nekakvog sitnog biznisa koji je izvanredno uvezan sa politikom puno značajnije od bilo kakve dobrobiti koju zajednica može imati. Da. E sad, postoji jedan izvještaj koji je objavljen u februaru 2019. godine u kom stoji zapravo da termoelektrane sa svojim zagađenjima na Balkanu zapravo mnogo utiču na zdravlje stanovnika Evropske unije. Molim vas za vaš komentar na ovaj izvještaj. Pa to je zaista ono dosta dramatično je odjeknulo, čak kad smo imali prošle godine posjet ovoga komisara za proširenje Johannesa Hana, taj izvještaj je citiran kao argument oko da se ne bi trebala desiti ova izgradnja ove nove termoelektrane kod Tuzle. Šta je problem? Od zagađenog zraka jako puno ljudi na planeti umire svake godine, svaka sedma smrt je izazvana zagađenim zrakom. U Europi godišnje procjene su unutar zemalja Europske unije da od zagađenog zraka umre skoro pola miliona ljudi i zaista je krupan problem i svi imaju, svaka zajednica se pokušava izboriti s tim problemom. Naše termoelektrane su definitivno ogromni zagađivači. Procjena te studije da od nekih 3900 ljudi umre godišnje od toga u zemljama Europske unije negdje oko 2000. I to je tek malo manje od 0,5% ukupnog broja umrlih. Termoelektrane su puno veći problem za nas. Zagađuju okoliš na razne načine, nije samo pitanje zrak. Imate problem i sa zagađenom vodom i sa zagađenim tlom. Vrsta zagađenja koje one naprave će trajati još dugo vremena kao što prestanu da rade. I to su problem koji mi moramo da riješimo. Međutim, je tu problem što novca za njihovo zatvaranje nema. Mi bi mogli preći na druge izvore energije. Međutim, šta se kod nas desilo, prije koju godinu smo imali cijeli serijal napora delegacije Europske unije da se izlobira akcize, da možemo finansirati gradnju i otplaćivati postojeće, da pravimo nove autoputeve. S druge strane, jedina međunarodna studija na tu temu koja je radila Japanska agencija za međunarodni razvoj 2001. godine, njihova je preporuka bila za Bosnu i Hercegovinu s obzirom na stanje, na naše siromaštvo, na broj stanovnika, da jedino ima smisla praviti autoput od Sarajeva do Zenice. Za bilo što drugo smo presiromašni. Od akciza se sad godišnje, akcize su izglasane, prikupi se skoro 500 miliona konvertibilnih maraka godišnje. Evo, ove naše prljave termoelektrane da se zatvore, procjene da je novac tek malo veći, 600 miliona i procjena. Znači, mi bi vrlo jednostavno, međutim, novca za to nema. Nećemo ga dobiti. Znači, ne možemo ih zatvoriti. Podrška Evropske unije u tom smislu nije bilo. Važniji su bili autoputevi koji nam ne trebaju. Zaključak je jednostavan. Dobro, zaključili smo da novca nema, a da li ima političke volje da se riješi zagađenje zraka? Možemo reći da su zakoni u ovoj zemlji pravljeni zapravo tako da budu po mjeri zagađivača? Pa ovo nije samo zrak u pitanju, bilo koja oblast okoliša, isti su problemi. Znači, imamo u tom nekakvom talasu entuzijazma od 2003. godine, entiteti su dobili set okolišnih zakona i tu je na papiru na prvi pogled sve lijepo i krasno, međutim kad pogledate kako se oni provode, mehanizmi, ključne stvari tu nedostaju. Kazne su za zagađivače izuzetno male. Evo, primjera radi, željezara u Zenici, koja je vjerovatno najveći zagađivač Zenice i koja zaista krši odredbe i ono što je napisano, skromni uslov okolišnim dozvolama, 2016. godine su platili svega oko 6000 maraka kazni, kao malo veći Grenap. I takva situacija za bilo koju oblast okoliša, zagađivači mogu da rade što god hoće. Imamo niz strašnih primjera. Na Bjelašnici imamo cijelo naselje koje je niklo bez okolišne dozvole i gdje inspekcija samo zažmiri, što ne bi bio toliki problem da se odatle cijelo Sarajevo nasnapljeva vodom. Jednostavno, sistem ne postoji.
Da. A imamo i regionalni problem. Šta ćemo sa velikim količinama otpada i smeća koji rijekama dolazi u Bosnu i Hercegovinu i susjednih zemalja i obrnuto? Pa region je probleme koje mi imamo, imaju i susjedne zemlje. Naravno, Hrvatska je tu nešto bolja jer oni su članice Evropske unije, tu vrijede skroz druga pravila. Međutim, region ima slične probleme i sa zrakom i sa otpadom i to se samo prelijeva iz jednog mjesta u drugo. Oni strašni snimci koje smo u prilici da vidimo sa Višegradskog jezera, u suštini je to uglavnom otpad koji je došao iz Crne Gore i Srbije. Nikad nećete čuti naše političare, to nikad nije tema. Tema su ove velikodržavne stvari, od toga kako ljudi žive svoje svakodnevne živote, kako im je okoliš svakodnevno zagađen, kako zbog toga i kraće žive i teže žive, toga zaista nikoga briga nije. Međutim, što je tu bitno je politika Evropske unije prema regionu. Nažalost, nismo nikakve tu pomoći dobili. Prošle godine izašla strategija Evropske unije za Zapadni Balkan u kojoj uopće nema okoliša. Znači, Evropska unija da je zaista htjela da nas primi svoje članstvo, okoliš bi tu bio jako bitan. Okoliš je nakon ovaj sektor zaštite okoliša u ovoj cjelokupnom paketu zakona koji morate imati da biste došli u poziciju za učlanjenje. Je nakon poljoprivrednog dijela najobimniji. Tu vam zaista treba gomila i posla i novca da ga uradite. S druge strane, zemlje regiona imaju toliko problema da im je pomoć zaista neophodna. U tom paketu nema okoliša, imate neke druge stvari, ali okoliša nešto je najbolji primjer, najbolji dokaz da Evropi zaista nije stalo. S druge strane, nije ni našim političarima stalo, nego je nekakva kao igra, evo, mi se kao učlanjujemo, oni nas kao fol primaju i to će se nastaviti sljedeće nekoliko decenija. To je dobar šlagvort za moje sljedeće pitanje. Šta vi predviđate? Da li će Bosna i Hercegovina ući u Evropsku uniju i NATO i u odnosu na to šta to znači za ekologiju, šta to znači za naš okoliš i šta to znači za našu klimu i klimatske promjene? Pa bilo bi lijepo da smo zaista ozbiljni mi i Evropska unija u tom procesu učlanjenja, međutim mi nećemo postati učlanice tako lako, uopće nećemo. Okoliš je tu najbolji primjer. Stanje našeg okoliša je čak i gorije nego prije 15 godina kad smo dobili ovaj set okolišnih zakona. Bez promjene radikalne na tom dijelu učlanjenja nema. Hvala vam mnogo. Hvala vam.